Dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaje i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj web shop.bhtelekom.ba pronađite korpu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj web shop. Moja kupovina. Lijep pozdrav poštovani gledaoci iz vikend emisije Crno i bijelo izdvajamo. Na Šehidskom mezarju Rakita obavljen ukop 6 vlaseničkih žrtava. Pokrenute aktivnosti na osiguranju privremenih COVID pasoša. Ozvaničen početak izgradnje roditeljske kuće u Tuzli. Košarkašice Bosne i Hercegovine pobijedile Švedsku i plasirale se na kvalifikacijski turnir za svjetsko prvenstvo. Dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaje i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj web shop.bhtelekom.ba pronađite korpu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj web shop. Moja kupovina. Na Šehidskom mezarju Rakita u Vlasenici danas je klanjana 17. kolektivna dženaza i obavljen ukop 6 Bošnjaka, žrtava srpskog zločina, koje su ubijene u tom gradu u proljeće 1992. godine. Dženazu ubijenim Bošnjacima Vlasenice predvodio je reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Najmlađa žrtva koja je danas ukopana imala je 19 godina, a najstarija 83. Do sada je na ovom mezarju ukopano blizu 400 civila bošnjačke nacionalnosti, dok oko 1000 posmrtnih ostataka još nije pronađeno. Kroz zloglasni logor Sušica u Vlasenici prošlo je 8000 ljudi iz Srednjeg Podrinja, a više stotina Bošnjaka je u ovom logoru monstruozno mučeno i ubijeno. U posljednjem ratu ubijeno je 2500 Bošnjaka iz Vlasenice. Ali ono što čemu mi svjedočimo, dakle, ono što možemo vidjeti jeste da ne dolazi do promjene stava prema žrtvi. To je nešto što je poražavajuće nakon 30 skoro godina. Mi i dalje imamo veličanje ratnih zločinaca, imamo i dalje negiranje zločina, imamo i dalje, naravno, provokacije, da tako kažemo. Imamo pritisak na same žrtve da odustanu ponekada i od traženja, naravno, pravde i tako dalje. Svjedoci smo svi u Bosni i Hercegovini rada tužilaštva i sudova. Nadamo se, evo, dešavaju se neke promjene i očekujemo da će stanje biti popravljeno, ali je nedopustivo ono što je za Vlasenicu vezano, 2500 stradali, da su do sada samo četvorica osuđena, dakle trenutno je 10 krivičnih prijava u obradi pri sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine i nadamo se da, evo, po nesreći i ova korona je na neki način usporila, ali ti heroji koji su to sve uradili, dakle, oni kroz ove postupke i procese pokazuju koja je to mizerija od ljudi, izmišljajući koje kakve bolesti, tražeći jeli, po Beogradu spasa, po vojnoj bolnici i drugim bolnicama po Republici Srpskoj. Mislim da ovo što se pozitivne stvari koje se dešavaju na sudu i tužilaštvu Bosne i Hercegovine, zaočekivati je da će biti i ta pravda dostižna i dostupna, dakle da istigne ono što su zaslužili. Pripreme za obilježavanje 26. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone Ujedinjenih nacija Srebrenica su u toku. Organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula usvojio je konačan program obilježavanja godišnjice, a zvanične aktivnosti počinju 1. jula.
Na trećem sastanku organizacionog odbora za obilježavanje 26. godišnjice genocida u Srebrenici predočeni su izvještaji predsjednika pododbora o aktivnostima između dva sastanka te usvojen konačan program obilježavanja. Zvanične aktivnosti počinju 1. a završavaju 17. jula. 11. će biti klanjana kolektivna dženaza i obavljen ukop identifikovanih posmrtnih ostataka ubijenih Srebreničana. Međutim, imamo i aktivnosti koje će se odvijati i u septembru pa do samog kraja godine, jer obilježavanje traje do nove godine, tako da uglavnom što se tiče aktivnosti privodimo kraju i mislim da ćemo da sve do starta ove aktivnosti da bude spremno za obilježavanje godišnjice genocida nad Bošnjacima zaštićene zone UN-a Srebrenica. Mi smo poslali dopise na sve adrese i očekujemo odgovor, nismo još načisto ko će sve da učestvuje, nismo dobili odgovore, mislim negdje do 1. jula da ćemo dobiti odgovore, tako je to bilo i prošle godine. U okviru obilježavanja godišnjice genocida bit će organizovan i marš mira. Iako je postojala inicijativa za promjenu naziva ovog događaja u marš sjećanja, to se neće desiti. Za sada nema podataka o broju učesnika, ali ispod odbora ističu da će sve biti spremno za održavanje ovogodišnjeg marša. I ove godine marš mira će biti organizovan u skladu sa epidemiološkim mjerama. Još uvijek u brojkama ne znamo ništa, samo govorim o interesu pojedinaca i grupa i uglavnom se radi o grupama koji su prethodnih godina dolazile, s tim da prošle godine nisu mogle usled pandemije i uglavnom većina znači tih organizovanih grupa je i ove godine se interesovala, raspitivala može li u punom kapacitetu učestovati sa svojim učesnicima u skladu sa zaključkom organizacionog odbora. Znači sve organizovane grupe i pojedinci mogu se prijaviti u punom kapacitetu uz napomenu da budu spremni na eventualnu redukciju broja učesnika ukoliko bi došlo do pogoršanja ove pandemije. Ja se iskreno nadam da neće do toga doći, ali evo, mi moramo biti spremni na sve. U proteklom periodu izvršen je obilazak trase Marša Mira, a u narednim danima radit će se na uređenju trase. Prema podacima do sada, na ovogodišnjoj dženazi 11. jula u Potočarima bit će ukopani posmrtni ostaci 16 žrtava genocida, za što su porodice dale saglasnost. U komemorativnom centru u Tuzli su početkom sedmice zvanično identifikovane 3 žrtve proteklog rata. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su ubijene na području Srebrenice u ljeto 1995. godine, a njihovi posmrtni ostaci su pronađeni u masovnim grobnicama koje su tokom 2002. i 2008. godine otkrivene u selu Kamenica, općina Zvornik. Identifikovani su Meho Karahođić, Salih Đananović i Husein Kurbašić. Porodice ove 3 žrtve nakon identifikacije dale su saglasnost za njihov ukop ove godine na kolektivnoj dženazi u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković boravio je u petak u Tuzli gdje je sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem razgovarao o saradnji privrednika ova dva grada, promociji turizma, saradnji kulturnih i sportskih institucija, ali i pomoći vjerskim zajednicama i organizacijama. Stanivuković je ovom prilikom posjetio saborni hram Uspenja Presvete Bogorodice u Tuzli. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković boravio je danas u prvoj posjeti Tuzli u ulozi gradonačelnika. Prilikom susreta sa gradonačelnikom Tuzle Jasminom Imamovićem istaknuto je da već postoji saradnja privrednika ova dva grada, saradnja kulturnih radnika, sportista, te da je došlo vrijeme da se uspostavi saradnja između političara koji predstavljaju građane ova dva grada. Važno je to Bosni i Hercegovini. Banja Luka, Sarajevo, Banja Luka, Mostar, Tuzla, važni su gradovi. I važno je da ti gradovi sarađuju, a daleko je više toga u čemu možemo sarađivati nego onoga u čemu ne možemo sarađivati ili u čemu nemamo zajednički interes. Ali bar je 95% stvari gdje su želje naših građana iste, a mi smo tu da zadovoljimo njihove želje i da opravdamo njihovo povjerenje. Je došlo vrijeme da pričamo jezikom kulture, jezikom turizma, jezikom privrede, jezikom ekonomije.
Naši narodi, naši građani su počeli da pričaju takvim jezikom, pa jel i mi koji predstavljamo naše narode i građane, valjda treba da pričamo tim jezikom. Stani Vuković je dodao da se ovim susretom šalje važna poruka regionu, ali i cijelom svijetu, da nije potrebna ni međunarodna zajednica ni razne ambasade da nas spajaju, već da na ovaj način šaljemo poruku mogućnosti međusobne uspješne saradnje. Na pitanje da li će iskoristiti priliku posjete Tuzli i pokloniti se žrtvama tuzlanske mladosti, Stani Vuković je odgovorio. Dajte nam bar malo šansu da nas pošaljemo ove univerzalne važne poruke, da pogledamo stvari koje se tiču naše sadašnjosti i budućnosti i dajte nam bar šansu u ovom prvom susretu da te univerzalne poruke budu one poruke koje ćemo ovdje poslati. Naravno, poštovanje i saosećanje prema svim žrtvama koji su bili, to smo uvijek rekli. Posjetili su i hram Uspenja Presvete Bogorodice, koji iduće godine obilježava 140 godina od osvećenja, što prema riječima Stani Vukovića govori koliko je Tuzla multikulturalan grad. S druge strane, gradonačelnik Banja Luke istakao je da pored pomoći koju će pružiti ovom hramu, istovremeno i u Banja Luci pruža pomoć svim vjerskim organizacijama, ističući primjer pomoći javnim kuhinjama. Obilježavanje ovog značajnog jubileja bit će ujedno i prezentacija grada Tuzle, ali i zajedničkog života. Miri, dakle svaka crkvena proslava je jedna mogućnost da se mirimo, da se vraćamo Bogu i da se vraćamo sebi. I ovaj skup, vjerujem da će takav biti, u tom pravcu ćemo ići i tu stvar ćemo nekako potencirati. Do obilježavanja ovog jubileja bit će potrebno uraditi neke manje građevinske radove na i oko hrama, za što će pomoć pružiti i gradovi Tuzla i Banja Luka, ali i vlada Tuzlanskog kantona. Neće tu gradska uprava, kao u slučaju tonjenja iz 82. godine, biti usamljena. Mnogo će prijatelja to pomoći, samo će nam trebati projekat. Ako treba pomoć u projektovanju, i to ćemo obezbijediti, a o tome ćemo se dogovarati na sastanku koji slijedi. Vlada Tuzlanskog kantona u potpunosti podržava ovaj projekat, dakle stoji iza njega, i evo, ispred svih građana Tuzlanskog kantona, dakle čestitam na ovome i naravno bit ćemo sudionici glavnog obilježavanja koji se desiti sljedeće godine. Nakon posjete hramu Presvete Bogorodice, gradonačelnici su posjetili i kompleks Panonskih jezera, a upućen je i poziv građanima Banja Luke da ove godine ljetuju u Tuzli. Penzioneri u Federaciji Bosne i Hercegovine u augustu bi trebali dobiti jednokratnu novčanu pomoć zbog situacije u kojoj su se našli zbog pandemije koronavirusa. Odluka je vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Prijedlog je da se svim penzionerima uplati jednokratna pomoć, a iznosi pomoći bit će različiti. Najviše će dobiti penzioneri sa minimalnim primanjima, odnosno penzijom od 382 konvertibilne marke, a uplata će biti realizovana uz julsku penziju. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu nisu evidentirani novi slučajevi koronavirusa, a testirana su 194 uzorka. Nisu prijavljeni smrtni ishodi od posljedica zaraze koronavirusom. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom zaraženo 37 osoba. Hospitaliziranih je 11, 4 osobe su na mehaničkoj ventilaciji, dok su ostali pozitivni u kućnoj izolaciji. Građani Tuzlanskog kantona koji su imali sreće pa su vakcinisani u svom kantonu kao potvrdu o vakcinaciji dobijaju karton o imunizaciji bez QR koda. Oni koji su iz naše kantona vakcinisani u susjednoj Srbiji dobijaju potvrdu sa tim kodom. Pitanje je mogu li građani Tuzlanskog kantona koji su vakcinisani u svom kantonu putovati na primjer u Hrvatsku bez te vrste potvrde. Ovo je potvrda o izvršenoj vakcinaciji u Republici Srbiji. Ona sadrži osnovne podatke o vakcinisanoj osobi, zatim datum vakcinacije, naziv zdravstvene ustanove koja ju je izdala, te datum, serijski broj vakcine i naziv vakcine. Osim toga, sadrži i QR kod, odnosno bar kod, kojim dobijamo digitalni oblik potvrde o vakcinaciji. A to izgleda ovako.
Potvrda o vakcinaciji u Tuzlanskom kantonu je ipak drugačija. Radi se o kartonu o imunizaciji, ali koji također sadrži podatke kao i ona iz Srbije, bez QR koda. Ja ću vam pokazati, to je iskaznica za iskaznica o imunizaciji protiv COVID-19. Znači, ona sadrži naravno, tu se mora upisati, staviti pečat ustanove koja provodi vakcinaciju. Imamo broj protokola, ono što sam malo prije pomenula, iz protokola o imunizaciji. Lice koje dolazi na vakcinaciju, znači mora se upisati ime, prezime, matični broj i godište osobe, te se upisuje prva i druga doza vakcine. Naravno, tu mora biti znači i datum kad je prva doza aplicirana, serija vakcine koja je aplicirana i naziv proizvođača, znači koja je vrsta vakcine po proizvođačkom nazivu i naravno mora se potpisati ljekar koji je i indicirao i odobrio vakcinaciju. Ovakav dokument je potvrda da je osoba vakcinisana, što je regulisano pravilnikom o imunizaciji u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sličan dokument o vakcinaciji se koristi i u Sloveniji, doduše sa QR kodom, ali koji još nije u upotrebi. U Zavodu za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona pojašnjavaju nam da imaju platformu koja podržava dodjelu QR koda, ali se on koristi samo interno. Nakon što se podatak unese u platformu kantonalnu, osoba dobija podatak na svoj mobitel ili putem Viber poruke ili običnom porukom QR kod. Međutim, taj naš QR kod je samo potvrda građanima da su vakcinisani i trenutno je lokalnog karaktera. Dakle, sve se mora riješiti na nivou države. Inicijativa zato je upućena Ministarstvu civilnih poslova Bosne i Hercegovine, koje bi u narednom periodu trebalo načiniti sporazum sa Evropskom komisijom o izradi COVID pasoša sa QR kodom. Obzirom da na državnom nivou ne postoji regulisana dodjela QR koda za vakcinaciju, postavlja se pitanje mogu li građani koji su vakcinisani u Tuzlanskom kantonu putovati, na primjer, u Evropsku uniju, odnosno susjednu nam Hrvatsku. U odgovoru na naš upit iz Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske kazali su da državljani trećih zemalja koji putuju iz treće zemlje, u ovom slučaju Bosne i Hercegovine, mogu ući samo radi nužnih putovanja, što se odnosi i na turistička putovanja ako ispunjavaju određene uslove. Za ulazak u Republiku Hrvatsku priznaju se 4 cjepiva koje je odobrila EMA. Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson, te još 2 cjepiva koja se koriste u drugim članicama EU, i to Sinopharm i Sputnik V. Potvrda o cijepljenju mora sadržavati podatke o osobi, naziv primljenog cjepiva te datume kada je osoba primila doze cjepiva. Potvrda mora biti izdana od strane nadležnog tijela, a može biti u obliku kartice ili kartona, te mora biti original. Na web stranici ovog ministarstva dostupne su dodatne informacije, a zanimljivo je da se ne navodi da prilikom prelaska granice kao dokaz o vakcinaciji trebate imati QR kod. To zapravo znači da su validne potvrde o vakcinaciji u Tuzlanskom kantonu, odnosno karton o imunizaciji, bez QR koda. Osobe koje putuju iz turističkih razloga trebaju imati potvrdu o uplaćenom smještaju, te uz to predočiti potvrdu o vakcinaciji. Obzirom da ovakvi upiti često dolaze i na adresu Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo, doktorica Brkić-Žambić također nam navodi da je dobila iste informacije od nadležnih. I lično sam se raspitala na granici sa Republikom Hrvatskom. Dakle, granična policija Hrvatska dozvoljava ulazak državljana Bosne i Hercegovine sa kartonom ovim našim imunizacije, o imunizaciji sa kartonom koji izdaje znači federacija. Može se prijeći granica Hrvatske. Ukoliko Evropska unija uskoro počne koristiti COVID pasoše sa QR kodom, vjerovatno će se pravila mijenjati, pa će to biti dokaz za vakcinaciju. Nadati se da će do tada naša zemlja sporazumom sa Evropskom komisijom usaglasiti i početi izdavati iste pasoše za vakcinisane građane Bosne i Hercegovine, kako ne bi bilo problema prilikom putovanja. Što se tiče ulaska vakcinisanih građana Bosne i Hercegovine u druge zemlje, sa potvrdom je to moguće u Sloveniju, dok Njemačka i Austrija još uvijek ne dozvoljavaju ulazak građanima Bosne i Hercegovine bez obzira na vakcinaciju. Podaci su iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine.
Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka pokrenulo je projekt izgradnje druge roditeljske kuće na području Federacije Bosne i Hercegovine u Tuzli, kroz koju pruža smještaj, psihosocijalnu podršku, ali i pomoć tokom teškog procesa liječenja djece oboljele od raka. Roditeljska kuća je više od pukog smještaja. Ona je drugi dom, utočište i mjesto gdje teško oboljela djeca imaju priliku boraviti u porodičnoj atmosferi zajedno sa svojim roditeljima, braćom, sestrama i porodicom. 3, 2, 1. Simboličnim uzimanjem lopata u ruke danas je zvanično počela izgradnja roditeljske kuće u Tuzli, koja je namijenjena za smještaj mališana koji se liječi od raka. Nakon dužeg vremenskog perioda konačno su se stekli uslovi za izgradnju roditeljske kuće koja će se nalaziti u kompleksu Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli, tačnije neposrednoj blizini klinike za dječje bolesti. Vanja Smajić, majka je 11-godišnjaka iz Banovića, kojem je u aprilu prošle godine dijagnostikovan non-Hodgkin limfom. Ovaj proces liječenja odvija se u klinici za dječje bolesti u Tuzli, a majka ističe da će roditeljska kuća biti od velikog značaja za nju i njenog sina. Vjerujte da znači, zato što smo gore zatvoreni u 4 zida, sve je monotono, koliko god se mi trudimo djeci udovoljiti, nije to moguće, uslovi ne dozvoljavaju. Roditeljska kuća će biti kao, pod navodnicima, dom gdje ćemo mi nalaziti utjehu i biti sa svojim najbližim. Vrijednost projekta je 800.000 konvertibilnih maraka, završetak radova i otvaranje kuće planirani su za kraj ove godine. Objekat površine 400 kvadratnih metara moći će primiti 5 porodica s područja Tuzlanskog kantona, Brčko distrikta i dijelova Republike Srpske. Vidimo iz primjera iz Sarajeva koliko je ta kuća znači, da je u Sarajevu preko 200 porodica boravilo do sada od 2016. godine. Mi očekujemo da ćemo ovim projektom pomjeriti standarde prema naprijed, prema zapadnim razvijenim zemljama, da ćemo olakšati djeci, da ćemo olakšati roditeljima, jer rak je bolest cijele porodice, a ne samo djeteta ili majke. U Tuzlanskom kantonu godišnje se u prosjeku otkrije 15 djece sa nekim od oblika karcinoma. Na odjeljenju hematologije i onkologije Klinike za dječje bolesti UKCA Tuzla trenutno se na liječenju nalazi 11 mališana. Od 2016. mi imamo 50 djece koje je prošlo kroz liječenje na našoj klinici. To podrazumijevamo i kemoterapiju, radioterapiju, upućivanje na transplantaciju, hiruške operacije, znači liječenje djece sa malignom bolešću je vrlo kompleksno, vrlo zahtjevno i zaista mi mislimo da za sada smo zadovoljni svojim rezultatima. Novac za izgradnju roditeljske kuće u Tuzli u iznosu od 800.000 maraka osigurala je vlada Kuvajta. Također muftijstvo Tuzlansko doniralo je 30.000 konvertibilnih maraka, dok je kantonalna vlada još prošle godine sa izdvojenih 50.000 maraka omogućila pripremne radove za realizaciju projekta. Izgradnju ovog objekta mi slavimo život. Svrstavamo se među one koji svakodnevno doprinose da životi ovih mladih heroja, djeci oboljele od raka, traju duže. Dakle, to su dani, sveti dani, u kojima mi zajedno smo prisutni. Islamska zajednica je uvijek bila uz te kategorije društva i, dakle, za islamsku zajednicu je sasvim dovoljno razloga da se uključi na ovakav projekat. Naravno, udruženje Srce za djecu oboljelu od raka je po svojoj misiji opredeljeno za pomoć ovoj kategoriji društva i na neki način su preuzeli ulogu u ime svih nas i vjerskih zajednica i društva općenito, pa evo kazat ćemo u ovom konkretnom slučaju i države koja je trebala da možda sama sagradi kuću i u Sarajevu i u Tuzli pa i u Bihaću. Finansiranje funkcionisanja roditeljske kuće u Tuzli još uvijek nije decidno utvrđeno, ali jedan od planova je da se posredstvom raznih grantova omoguće sredstva. Jedna od ideja je da novac osigura i kantonalna vlada te općine, odnosno gradovi iz Tuzlanskog kantona.
U Narodnoj univerzitetskoj biblioteci Derviš Sušić Tuzla u srijedu je upriličen sastanak sa potencijalnim članicama COBIS sistema koji služi modernizaciji i poslovanje biblioteka. Tuzlanska biblioteka je već 25 godina dio tog sistema, a ovaj sastanak je prilika da i ostale biblioteke sa područja Tuzlanskog kantona se pridruže i da rade po savremenom bibliotekarskom poslovanju. U Bosni i Hercegovini su u ovaj sistem uključene 94 biblioteke, a samo njih 5 je iz Tuzlanskog kantona. Naime, COBIS sistem je kooperativni online bibliografski sistem i servis i to je proizvod Instituta informacijskih znanosti IZUM iz Slovenije. Predstavlja jedan organizacioni model koji se koristi za povezivanje biblioteka u jedinstven bibliotečko-informacijski sistem sa uzajamnom katalogizacijom i ima mnoge funkcije virtualne biblioteke, što predstavlja i sam vid savremenog poslovanja svake biblioteke danas. Naša biblioteka ovom sistemu priključila se davne 1996. godine, a sredinom 1998. godine i ostale biblioteke Bosne i Hercegovine polako su se počele priključivati ovom sistemu i tada je započela izgradnja uzajamnog kataloga. Obaveza biblioteka jeste da imaju educiran kadar, da imaju odgovarajuće uslove za rad, da imaju informatičku opremu i da im neko poslije omogući ono, nisu to neka velika sredstva koja naravno ne idu u Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine, nego vlasniku licence, da mogu one plaćati one mjesečne prinadležnosti. I za kraj jedna lijepa vijest iz sporta. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine pobijedila je selekciju Švedske sa 82-63 u susretu za plasman od 5. do 8. mjesta na Evropskom prvenstvu u Španiji i Francuskoj. Košarkašice Bosne i Hercegovine ubjedljivom pobjedom u Valenciji osigurale su plasman na kvalifikacijski turnir za svjetsko prvenstvo koji će biti održan u februaru sljedeće godine. Reprezentacija Bosne i Hercegovine ovim susretom završila je učešće na Evropskom prvenstvu, a sutra se vraća u Bosnu i Hercegovinu. Pratili ste vikend izdanje emisije Crno i bijelo. Hvala za pažnju i ostanite uz naš program.